Učenici paljanskih osnovnih škola danas su imali priliku da se dodatno edukuju. Organizatori su istakli da je prioritet manifestacije Dani bezbjednosti saobraćaja taj da najmlađima predstave od čega sve u saobraćaju prijeti opasnost, odnosno kako da se ponašaju u saobraćaju. Osnovci ističu da su danas mnogo naučili i u praktičnom i u teorijskom smislu, a osim edukacije nije manjkalo ni zabave. Treba da naučimo, najvažnije je kako bezbjedno prijeći ulicu i da sa našim biciklom možemo bezbjedno se voziti putem bez da dovodimo naš život u opasnost. Najbitnije je to što tu sam tu s drugarima, što je zabavno, a i usput naučim još poneke stvari kako da se, na primjer, snađem kada je tu neka prepreka na putu. Ovo je vrlo jedna lijepa organizacija gdje treba svi da budu, meni se ovo čini baš fino, da možemo naučiti dosta. Pritom da poštujemo saobraćaj, prelazljenje ulice i voženje bicikla pravilno. Kada je riječ o bezbjednosti u saobraćaju, učenici osnovne škole Srbija već imaju dobro predznanje zahvaljujući Milinku Borovčaninu, nastavniku tehničkog obrazovanja koji već duži niz godina uspješno vodi saobraćajnu sekciju u ovoj školi. Djeca koja pohađaju ovu sekciju imaju priliku da se teorijski i praktično upoznaju sa pravilima u saobraćaju, a ova manifestacija u neku ruku predstavlja i test koliko su naučili i koliko još moraju da se usavršavaju. Manifestacija Dani bezbjednosti u saobraćaju, naravno kao i sve druge manifestacije, se organizuje sa tim ciljem da djeca se upoznaju i da unaprijede svoja znanja vezana za saobraćaj. Naravno, prije svega radi svoje bezbjednosti i bezbjednosti kao učesnici u saobraćaju druge djeci, odnosno drugih osoba. Manifestacija Dani bezbjednosti saobraćaja u istočnom Sarajevu organizovana je s ciljem da se ne samo djeca, nego i svi učesnici u saobraćaju edukuju. Kako ističu iz Agencije za saobraćaj Republike Srpske, djeci već od malih nogu treba objašnjavati kako da se ponašaju u saobraćaju, ali također ova manifestacija je i jedan vid apela za one starije. Zakoni i propisi se moraju poštovati ako želimo da naša djeca od kuće do škole stižu bezbjedno. Ova manifestacija organizuje se sa ciljem da jednostavno pružimo priliku djeci da nauče mnogo više o bezbjednosti saobraćaja, da skrenemo pažnju na problem bezbjednosti djece u saobraćaju i da jednostavno kroz ove radionice koje imamo i danas i sutra, da kažem, prenesemo određena znanja djeci, da damo djeci određene edukativne materijale iz koji će učiti o bezbjednosti saobraćaja i da naravno skrenemo pažnju široj zajednici na to koliko je važno da nam djeca budu bezbjedna. Kada kažem da nam djeca budu bezbjedna, to je poruka i za sve vozače da moraju obratiti pažnju, posebnu pažnju u zoni škola, tamo gdje je dosta djece, ali i na ostalim putovima gdje nas je djeca kreću od kuće do škole. Tu je zadatak naravno i za lokalnu zajednicu da te puteve kojima se djeca kreću učine što bezbjednijim za odvijanje saobraćaja, da ti pješački prelazi budu bezbjedni, dakle sve ona mjesta gdje djeca trebaju preći ulicu ili gdje se kreću, da po mogućnosti imamo pješačke staze, a isto tako da djecu naučimo kako se bezbjedno ponašati u saobraćaju, kako se prelazi ulica. Treneri motokluba Bezbjednost Beograd i Banja Luka u amfiteatru Osnovne škole Srbija održali su predavanja motociklistima motoklubova Pale i Long Riders o bezbjednom učešću u saobraćaju ove kategorije vozača. Učenici osnovnih škola Pale i Srbija sutra će se organizovano kretati u koloni prema ulici Nikole Tesle, gdje će biti prikazan defile biciklista, motociklista i old timera. Takmičenja u spretnosti upravljanja biciklom i praktični prikazi sa vertikalnom i horizontalnom signalizacijom o bezbjednosti u saobraćaju, kao i predavanja, održana su danas i u vrtiću Cvrčak u Palama.